Danas, 10. januara 2022. godine, po odluci tima za praćenje, koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola, nastava u srednjim školama na teritoriji Vojvodine je započela po trećem modelu. Treći model organizacija obrazovno-vaspitnog rada se odnosi na nastavu na daljinu, učenje na daljinu u organizaciji škole. U našoj školi, a verujem da je tako i svim srednjim školama, učenici su pristupili u Google učionicu, Google Classroom, i nastavnici su im dali linkove i tu drže realno, u realnom vremenu časove. Tako da učenici neće gubiti puno, neće gubiti obradu nastavnih jedinica i nadamo se da će ovo trajati samo ove nedelje, kako nam je rečeno, mada sljedeći sastanak tima koji će odlučivati za sljedeću nedjelju je u četvrtak 13. januara i tada će doneti tim konačnu odluku da li 17. januara krećemo redovno ili nastavljamo po tom trećem modelu, odnosno učenje na daljinu.